Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Na 24. godišnjicu ubistva zatvorenika u Dubravi kod Istoka, kosovski zvaničnici istakli su da se radi o genocidu srpskog režima, najstrašnijem masakru i zločinu iz 1999. godine. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je na Facebooku poručila povodom obeležavanja godišnjice ubistava zatvorenika da je događaj u Dubravi jedan od najstrašnijih zločina srpskog režima tokom 1999. godine. Prema predsjedniku Kosovske skupštine, Gljauku Konjufci, reč je o najružnijem činu koji je Srbija počinila na Kosovu. Konjufca tvrdi da je poznato da je srpska država počinila ovaj stravičan zločin, te dodaje da još uvek nema pravde. Premijer Albin Kurti optužio je Srbiju da je pre 24 godina okupila zarobljenike u zatvoru u Dubravi da ih ubije i strelja. Albanski politički zatvorenici su bili kategorija koja se nije mogla zanemariti. Povodom godišnjice, lider Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradina istakao je da je ovo najstrašniji masakar i najokrutniji, najsmišljeniji zločin. Po njemu još uvek niko nije odgovarao, iako su, kako dodaje, masakri dobro dokumentovani. Prema podacima Fonda za humanitarno pravo, 2010. godine podnesena je krivična prijava Srpskom tužilaštvu za ratne zločine protiv 34 odgovornih za ubistvo, više od 90 i ranjavanje više od 150 albanskih zatvorenika 22. i 23. maja 1999. godine. Premijer Kosova Albin Kurti i predsjednica Vjosa Osmani sastali su se danas sa američkim senatorima Chrisom Murphyjem i Garyjem Petersom. Osmani je na konferenciji za novinare rekla da su dva doma američkog kongresa odigrala ključnu ulogu izgradnje odnosa između Kosova i SAD-a i da je Kosovo proamerički nastrojeno. Predsjednica Osmani je rekla da je Kosovo 100% usklađeno sa SAD-om. Tome su dokazi naše akcije protiv Ukrajine, sankcije Rusiji, a nadam se da će Kosovo uskoro dokazati da ima svoje mesto u NATO savezu, rekla je Osmani. Dodala je da je dokaz dobrih odnosa Kosova i SAD-a posvećenost SAD-a rešavanju pitanja na Zapadnom Balkanu. Dodala je i da je senatore upoznala sa, kako je kazala, dugim spiskom obaveza koje Srbija krši iz postignutih sporazuma. Osmani je rekla da Kosovo neće bežati od svojih obaveza i da će sprovesti sve što je dogovoreno za formiranje zajednica opština sa srpskom većinom, ali je ponovila da ona mora da bude u skladu sa Ustavom Kosova. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani izjavila je da je cilj spoljne politike ostaje članstvo Evropskoj uniji i NATO. Naglasila je da su ciljevi Kosova jasno u pogledu pridruživanja važnim međunarodnim institucijama. Zbog toga je, prema njenim rečima, važna saradnja u svim oblastima da bi se sačuvali mir i bezbednost u regionu i šire. Misleći na dijalog sa Srbijom, ona je na otvaranju 9. izdanja diplomatske prolećne škole koju organizuje Diplomatska akademija dodala da je ova škola prilika za doprinos, budućnost u diplomatiji je dužnost sa odgovornošću. Diplomate imaju važnu ulogu u održavanju odnosa. Imamo mnogo diplomata širom sveta koji rade svoj posao. Napravili smo napredak u spoljnoj politici, rekla je Osmani. Na sednici predsjedništva Skupštine jedna od tačaka bila je interpelacija premijera Albina Kurtija povodom pravne sigurnosti žena u slučajevima nasilja u porodici i odgovornosti institucije u sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama. On je također povodom Međunarodnog dana kulture na Facebooku naveo da Kosovo prepoznaje i ceni kulturno bogatstvo koje ima, kao i njegovu ulogu u promovisanju osnovnih ljudskih prava i sloboda. Kosovo ima izuzetno kulturno bogatstvo čija se raznolikost danas izražava u vidu materijalnog i duhovnog stvaralaštva nasljeđenog iz naše prošlosti. Koristi za društvo od zaštite kulturnog nasljeđa su brojne, rekao je Kurti. Dodao je da će se nastaviti sa stručnim iskopavanjima na arheološkim lokalitetima u saradnji sa upravljačkim jedinicama kako bi se deca i mladi što bolje upoznali sa istorijom i da je upravljanje i funkcionalizacija kulturnog nasljeđa sljedeći cilj. Napomenuo je da su mnogi kulturni i verski objekti obnovljeni i da će se proces obnove nastaviti.
Delegacija Kosova koju predvodi poslanik Driton Hiseni prisustvovala je sednici Parlamentarne skupštine NATO-a. U saopštenju skupštine se navodi da je delegacija Kosova imala sastanke sa delegacijama Kanade, SAD-a, Danske, Nemačke, Slovačke, kao i sa delegacijama Holandije i Finske. Teme razgovora bile su istraživanje i podrška Kosova u procesima najvećeg angažovanja delegacije Skupštine Kosova u NATO-u, kao i u institucijama i drugim međunarodnim organizacijama. Hiseni je za sednici Odbora za politiku pokrenuo pitanje konkretnog uključivanja Kosova u izveštaj budućnost politike otvorenih vrata NATO-a, koji uključuje i druge zemlje Zapadnog Balkana, kaže se u saopštenju. Dodaje se da je posle razgovora saopšteno da će Kosovo biti uključeno u ovogodišnji izveštaj. Teme Evropskog savjeta za spoljne poslove na sastanku u Briselu, a kako je najavljeno iz Evropske unije, tiču se normalizacije odnosa između Kosova i Srbije, regionalne saradnje i uticaj Rusije na Zapadnom Balkanu. Očekuje se da će Evropska unija još jednom ponoviti svoju opredeljenost za nastavak pomoći regionu, ali i zatražiti od svih zemalja da ispune svoje obaveze i prilagode se spoljnoj politici Evropske unije. Što se tiče dijaloga između Kosova i Srbije, očekuje se da će i na ovom sastanku biti ponovljen poziv za napredak u procesu normalizacije odnosa i sprovođenja svih obaveza koje su strane preuzele u ovom procesu. Sastanku će, pored predstavnika zemalja članica, prisustvovati i ministri spoljnih poslova sa Zapadnog Balkana. Zamjenica premijera i ministarka spoljnih poslova i dijaspore Donika Gervala prisustvuje danas sastanku 27 ministara spoljnih poslova zemalja Evropske unije sa ministrima spoljnih poslova zemalja Zapadnog Balkana koji se održava u Briselu. Sastanku je prisustvovao i šef srpske diplomatije Ivica Dačić koji je razgovarao sa predsjedavajućim Komiteta za spoljne poslove Evropskog parlamenta Davidom McAllisterom i komesarom za spoljnu politiku i proširenje Oliverom Varheljem. Posle više od 99% prebrojenih glasova, Nova demokratija aktualnog grčkog premijera Kirijakosa Mitsotakisa osvojila je skoro 41% glasova. Drugoprasilan Siriza nešto preko 20%, dok je socijalistički PASOK sa 11,46%. Iako Mitsotakisu nedostaje 5 mesta u parlamentu za apsolutnu većinu, svojim pristalicima je poručio da veruje da je dobio jasan mandat. Lider Sirize, Aleksis Cipras, čestitao mu je pobedu. Na biralištu u Grčkoj izašlo je više od 60% glasača. Vraćamo se domaćim temama. Pred više desetina vernika u crkvi Svetog Nikola u Prištini proslavljena je hramovna slava. Liturgiju je služio iguman manastira Svetih Arhangela kod Prizrena otac Mihajlo uz sasluženje sveštenika eparhije. Svedoci smo da se gde god ima pravoslavnih hrišćana u svakom kraju sveta, Sveti Nikola pominje, poručio je u svojoj besedi arhimandrit Mihajlo. Treba dana koji nam dade Gospod da se okupimo u ovom hramu koji je bio uništen, ali obnovljen i kao što se obnavljamo i mi ljudi, kada god padnemo u greh i iskušenja, onda uz pomoć Božju i na spasenje naše Gospod nam da snage da se obnovimo. Ovogodišnji domaćin Miodrag Živić iz Gračanice predao je deo kolača Lazaru Veliću, koji je prihvatio ulogu domaćina za narednu godinu. Izuzetno velika čast, jedan veliki blagoslov za mene i za moju porodicu i onako baš sam i ushićen ovog jutra i osjećaj je predivan stvarno. Da će Gospoda i da i do godine da dočekamo da ovde proslavimo Svetog Nikolu i da opet i ovaj čovjek koji ima sljedeći kolač, da u miru pre svega proslavljamo ovu slavu i da je dočekamo onako spokojniji i sa još većom radošću. Ispunjena crkvena porta u Prištini nije svakodnevni prizor. Veliki zaštitnik okupi vernike dva puta godišnje, a to je i prilika da se nekadašnji Prištinci sastanu i evociraju uspomene na najlepše dane provedene u rodnom gradu. Da ne idemo organizovano, ja ne bih mogla da pronađem gde mi je bila kuća. To je gde je bila moja kuća, tu je sve soliter i ne znam šta da vam kažem, ali nadam se da ćemo da se vratimo. To je zaista dan koji čekamo. I od sada planiramo već naredni dolazak
i kome se neizmerno radujemo. Raduje se Sveti Nikola nama, radujemo se mi našoj crkvi, našem gradu. Prošle godine sam bila, ali ove sve više i više imam želju da se vratimo našim, ja nemam veze sa Kosovom, ali znam da su tu naši koreni. Pored Prištine, Sveti Nikola se proslavlja i kao hramovna slava u Kosovu Polju i Gornjem Akrešu. Prema verovanjima na ovaj praznik, nikako ne valja prati veš, čistiti kuću i raditi bilo kakve kućne poslove. U pojedinim krajevima održao se i običaj darivanja dece, jer je Sveti Nikola i njihov zaštitnik. U kratko vremenu tokom dana provladavalo je oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Tokom dana očekuje se pljuskovi i udari groma, maksimalna dnevna iznosila je 25 stepeni. Sutra u utorak pretežna oblačnost sa kratkim sunčanim intervalima i temperaturama do 23 stepena. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana. Doviđenja.